Na sednici gradskog štaba za vanredne situacije podneti su izveštaji o radu nadležnih službi u periodu od prethodne sednice do danas i detektovani problemi na terenu kao i mere za njihovo prevazilaženje. Vatrogasno-spasilačka jedinica i dalje je na terenu i njeni pripadnici crpe za ostalu vodu u Vranovu iz dvorišta 12 domaćinstava kao i u Kolarima iz dvorišta koja su još pod vodom. Štab je apelovao na građane sa poplavljenog područja da ne vrše spaljivanje na otvorenom prostoru i podseća da je to isto zakonom zabranjeno zbog mogućnosti izbijanja požara. Elektroenergetska situacija je stabilna. Na poplavljenom području na elektromrežu se priključuju sva fizička i pravna lica gde su za to stvoreni odgovarajući uslovi. Sistem vodosnabdevanja je stabilan, voda sa gradskog vodovoda je kontrolisana i ispravna za piće. Cisterna sa vodom za piće i dalje se nalazi u Kolarima svakodnevno od 8 do 19 časova. Higijensko-epidemiološki nadzor vrši se svakodnevno, a u timu su i pedijatar i psiholog. Nastavljena je dezinfekcija terena, planirano zaprašivanje odraslih formi komaraca je odloženo zbog neodgovarajućih vremenskih prilika. Grad Smederevo do sada uputio humanitarnu pomoć Paraćinu, Trsteniku, Svilajncu i prethodno Smederevskoj Palanci. Ove aktivnosti će biti nastavljene ukoliko bude iskazana potreba, a prema preporuci Republičkog štaba za vanredne situacije. Konstatovano je da se kompletna situacija u lokalnoj samoupravi posle bujičnih poplava polako vraća u redovno stanje, ali da i treba i dalje biti na oprezu. Gradski štab za vanredne situacije apelovao je na građane koji imaju alat za košenje trave da se narednog vikenda pridruže akciji košenja svih zelenih površina. Akcija koja je počela prošlog vikenda biće nastavljena u subotu od 8 časova, a ove aktivnosti nastaviće zaposleni u mesnim zajednicama, javnim preduzećima, ustanovama i školama. Lokalna samouprava će obezbediti strune za trimere i potrebno gorivo. Mole se građani da se do petka prijave za ovu akciju na broj telefona 026 462 1907, kaže se u saopštenju za javnost koje potpisuje kabinet gradonačelnika.